Među hiljadama stranaca, većinom Bosanaca i Hercegovaca koji su čekali na red za prvu dozu AstraZenecine vakcine, nisu samo privrednici, već i obični građani koji su se naručili putem srbijanskog sistema elektronske uprave, ali i veliki broj onih koji nisu. Za ovu kanal iz Beograda izvještava kolegica Sandra Bogdanović sa Prve TV. Veliki broj građana iz regiona došao je danas u Srbiju kako bi primili svoju prvu dozu vakcine. Kako je ranije rečeno iz kancelarije za IT, svi građani koji su želeli da se vakcinišu u Srbiji mogli su ili da se prijave preko portala e-uprave, da naznače da li imaju boravište u Srbiji, a i ako nemaju mogli su da se prijave i da dobiju svoj termin za vakcinaciju u Beogradu. Danas su ovde došli oni građani koji se nisu prijavili i oni će biti vakcinisani u toku dana, a od jutra je ovde na Beogradskom sajmu primetna gužva, gužve su i na graničnim prelazima. Najviše je ovde građana, kako smo mi uspeli da saznamo, iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, Makedonije i Slovenije. Svi oni poručuju da im put nije pao teško kada znaju da će primiti vakcinu i da će biti bezbedni, jer kako kažu, vakcina je jedini put da se prevaziđe virus korona. Znači, to se da je kod nas u državi stvarno ne znamo kad će doći do vakcinacije, evo, ne, je svaki dan, ali kasnije se dobro. Onako, iz medijskih natpisa, put pod noge i evo, čekamo mi se 2 sata. Nas ovdje, evo, da, svi ovi koji vidite oko mene su naši prijatelji iz Tuzle i moja petočlana porodica. Bolesni sam, malo teži. Dobro sam sad trenutno, ali sam karcinom pobijeda, pa valjda će i ovu koronu. To što mogu da budem vakcinisana daje mi nadu za život, da ću ovu da preživim. Hvala Srbima što vam braća Srbi, ipak ste naša braća. Mi smo još uvijek šokirani, ne znam da li da kažem zahvalni, ali šokirani kako Srbija to može, a niko drugi ne može. Tu još jedan put, svaka vam čast.